Divan dan, našem tati rođendan, živeo i srećan nam bio, živeo i srećan nam bio. Živeo tata! Bravo, ajde da duvamo ljubavi, ajde, pokupi sve. Ju, ustavi. Sve. Ajde, upikamo. Bravo. Jo. Ajde, stavi usta. Tako, lizne, tako. Znači onda to pa... A da slikam? Ajde se pita torče. Da se... Tu, tu.